Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedan plenum. Od miljenika Amerikanaca do lidera koji blokira i paralizuje najranjiviju državu u srcu Evrope. Hoće li lider koji želi vlast uspjeti preživjeti još jednu krizu koju je sam izazvao? Hoće li biti novih transformacija s obzirom na to da sve manje ima podršku javnosti? Koji to veliki igrači podržavaju Milorada Dodika? Gdje je crvena linija za žustriju reakciju Evrope i Sjedinjenih Američkih Država? Na sva ova, ali još neka pitanja, večeras odgovore tražimo kod naših gostiju u studiju u Sarajevu, profesor dr. Predrag Ćeranić, dekan Fakulteta bezbjednosnih nauka na Univerzitetu u Banja Luci. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče vama i hvala na pozivu. S nama je i Dragan Mektić, zastupnik SDS-a u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine i bivši državni ministar sigurnosti. Dobroveče i vama, gospodine Mektiću. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Pozdrav vašim gledalcima. Ja sam dužna reći da smo u emisiju pozivali predstavnike SNSD-a, međutim večera se nisu željeli odazvati, a evo mi idemo pogledati uvodnu priču kolegice Azre Pašukan pa razgovaramo. Milorad Dodik bio je u svojoj političkoj karijeri reformista, ljevičar, favorit Amerikanaca. Onda je promijenio dres i građansku opciju, zamijenio nacionalizmom i populizmom na koje igra gotovo 20 godina. Dodik spreman na razne transformacije da bi održao moć i vlast od miljenika Amerikanaca koji se na kraju razišao od američke vanjske politike, stigao je do lidera koji blokira i neustavno djeluje. Nedavne prijetnje Milorada Dodika državnim institucijama su opasne i prijete da ugroze Dejton i evropski izbori i perspektivu za sve građane u Bosni i Hercegovini. U nastojanju da se gradi država, kako on to kažu, izgradili su ništa. Dakle, sve je dovedeno u pitanje. Vojska, sudstvo, porezna politika, stubovi su države, a Dodikov režim ima ambicije da prenosi nadležnosti institucija BiH baš u ovim oblastima, pravdajući se usklađivanjem s Ustavom. Činjenica je da slovo u Ustavu do danas nije promijenjeno, ali je Bosna i Hercegovina 2006. formirala oružane snage BiH. Ustav Bosne i Hercegovine piše, aneksu 1b, isto dodaje se, da entitet imaju oružane snage. Ne piše nigde da Bosna i Hercegovina ima sistem odbrane i da uređuje svoju odbranu. Svaki put kad se pojavi neka afera, on digne krizu na novi stepen. Na taj način je od građana Republike Srpske napravio svoje taoce, a Bosnu i Hercegovinu je doveo u poziciju da je na ivici raspada. Student Fakulteta političkih nauka u Sarajevu, koji danas živi i radi u Beogradu, Cvjetin Milivojević, tvrdi da Dodik nema podršku Rusije i Srbije za razdruživanje, ali ima za vraćanje entitetskih nadležnosti i izvorni Dejton. Apsolutnu podršku ima od Rusije, rekao malo pre, u vraćanju nadležnosti Dejtonskog sporazuma i ima jednu, ne bih rekao apsolutno, ali jednu ozbiljnu podršku i od Aleksandra Vučića. Pretpostavljam da ne bi imao podršku kada bi odmah krenuo na formiranje vojske Republike Srpske. Ali sasvim sigurno ima podršku i Rusije i Srbije kada je reč o vraćanju nekih drugih nadležnosti. Dodikova politika rušenja ustavnog poretka teret je i Aleksandru Vučiću. Kada oseti neki veći pritisak od strane Zapada, od strane zemalja od kojih na kraju krajeva zavisi Srbija, on će sigurno da napravi otklon od Dodika. Balansira i umjeren je u svojim stavovima kada se radi o Dodiku. Tu je i uloga Srpske pravoslavne crkve koja Dodika jasno podržava. Vučić nema snage da se suprotstavi Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ali sa druge strane, ipak mislim da je najveća odgovornost upravo na Aleksandru Vučiću. Unilateralnom vraćanju nadležnosti entiteta bez poštovanja parlamentarnih procedura i dogovora protivi se i opozicija. Prvi put u Narodnoj skupštini RS-a Dodikov režim nije dobio dvotrećinsku većinu. Njegova je namjera da ukine Republiku Srpsku. Jer ukidanjem Republike Srpske nestaje autoritet koji pravno može goniti bilo koga u Republici Srpskoj za kriminal i korupciju. Mogu li diplomatske aktivnosti rasplesti ovu krizu? Hoće li visoki predstavnik koristiti bunska ovlaštenja? Ja nisam Paddy Ashdown. Nećemo se vratiti u to vrijeme jer je došlo do predaje odgovornosti u ruke domaće vlasti. Kada se Schmidt obraćao državnim parlamentarcima, sala je bila poluprazna. Ko će povući crvenu liniju? Očigledno to gospodin Schmidt ne može uraditi, bar ne u ovom trenutku. Onda je logično da to učini, na primjer, Savjet bezbednosti. Kao što znamo, u Savjetu bezbednosti imamo
totalni nedosluh kada je reč o tome. I onda idemo na treće polje, a to je polje onih potpisnika Dejtonskog, odnosno Parijskog mirovnog sporazuma. Vidimo da se, da su i od strane Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije stigla ozbiljna upozorenja da ovako više ne može dalje. Mislim da je pred nama jedan veoma, veoma kritičan period koji može rezultirati različitim ishodima. Najgori po meni ishod bi bio da se postigne neki truhli kompromis, da se kao prividno stanje stabilizira. Kako će i kada Dodik otići s političke scene? Da li bi izborni poraz, a zato treba čekati još gotovo godinu, bio najveća kazna za Dodika? 12. decembra su vanredni izbori za gradonačelnika Prijedora, što će biti važan test za Dodika. Ukoliko izgubi tu poziciju, mislim da će to biti ozbiljna naznaka mogućnosti da izgubi i naredne opšte izbore. Hoće li Dodik postati opozicija, to zavisi hoće li ga opozicija srušiti na nekim drugim temama koje se tiču svakodnevnog života. A ako je reč o tome da će ova opozicija da sruši Dodika na temi da li je on za opstanak Republike Srpske ili nije za opstanak Republike Srpske ili smanjenje nadležnosti Republike Srpske, tu postoji zaista apsolutno jedinstvo. Ajde da razvijemo kult, na primjer, uzeo sam namjerno kult reprezentacije, pa neka Bosna i Hercegovina bude makar druga omiljena reprezentacija, ako ne može već da bude prva za njene građane, za sve njene građane. Kamo sreće da je Bosna i Hercegovina prva reprezentacija za svakog njenog građanina. Bosna i Hercegovina jeste visoko decentralizirana, ali konsenzusom za unutarnju integraciju svi bi građani bili bliže Evropskoj uniji. Gospodine Ćeranić, evo prvo pitanje za vas. Dakle, posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće održana, dakle, 15., 16. i 17. novembra kada će se raspravljati o povratku nadležnosti koje su oduzete Republici Srpskoj. Evo, iz britanske ambasade u našoj zemlji je poručeno da nema legalnog načina za jednostrano povlačenje iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vaš komentar. Pa, to što je najavljeno, to će se i dogoditi. Znači, bit će usvojeni zaključci kojima se odbacuju sve te ingerencije Republike Srpske koje su prenesene na nivo Bosne i Hercegovine. A na nekoj narednoj sjednici Narodne skupštine, ukoliko sam obaviješten, bit će doneseni novi zakon. Mislim, šta reći, to iz britanske ambasade je poručeno. Tako. Mi govorimo o Bosni i Hercegovini kao suverenoj zemlji. Onda ne možemo slušati bespogovorno i izvršavati mišljenja bilo koje ambasade. Najvažnije je da se politički lideri, legitimni politički lideri naroda u Bosni i Hercegovini dogovore o budućnosti ove zemlje. Njihova odgovornost je jako velika. Koliko je to moguće ako pogledamo trenutnu političku situaciju u našoj zemlji i kako nema još uvijek saglasnosti, volje i želje, tako da kažemo, vladajućih političkih elita da sjednu za jedan sto i da razgovaraju? To je neophodno. Na kraju će oni biti upućeni i prinuđeni da razgovaraju. Jer ovo što se priželjkuje, sankcije od Evropske unije, da će Sjedinjene Države zauzeti neki radikalni stav i tako dalje, to od toga nema ništa. Pa pogledajte, evo, predsjednica Cvijanović je u posjeti Sjedinjenim Američkim Državama. Biće primljena na jako visokom nivou. Već su bila dva sastanka. Biće primljena u Bijeloj kući. Da su Sjedinjene Države prema lideru njene partije neprijateljski raspoložene, pa ne bi uopšte došlo do te posjeti. Iz Evropske unije također vidimo da sankcija neće biti. Je li ona otišla tamo da razgovara u ime Milorada Dodika kako bi ga uslovno rečeno spasila tih sankcija ili evo kako vidite tu njenu posjetu? Pa predsjednica Republike Srpske predstavlja Republiku Srpsku. Znači štiti interese Republike Srpske. U ovom periodu jedne političke krize to je jako važno. S obzirom da se radi o vrlo vještom političaru, što ona jeste, uvjeren sam da će uspjeti i da razuvjeri sve one koji iz Banja Luke ili Sarajeva, preživljkuju sankcije, kažnjavanje itd. Sem toga, pratite samo šta gospodin Izetbegović izjavlja. Iz njegovih izjava vidljiva je jedna razočaranost i politikom Evropske unije i politikom Sjedinjenih Država itd. Znači, evo, pratio sam ovu najavu emisije. Milorad Dodik bio je miljenik Amerikanaca, više ni. Pa Milorad Dodik, on i danas može postati miljenik Amerikanaca. Jeste, ali činjenica je da ali nije to da se nalazi trenutno na crnoj listi. Biti danas miljenik američke politike u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj, znači
zaboraviti interese svoga naroda. Dobro, evo, kada smo otvorili ovu temu, gospodine Mektiću, dakle, gospodin Čeranić je rekao da je predsjednica Cvijanović trenutno se nalazi u Americi, da će razgovarati na visokom nivou, dakle, i u Kongresu i u Biloj kući. Evo, kako vi doživljavate tu njenu posjetu? Da li je otišla razgovarati, odnosno spašavati, dakle, svog lidera ili hoće li Biden više djelovati na ovom prostoru? Pa vidite, odgovorit ću vam i na to pitanje, mada ću se malo vratiti i prokomentarisati ovo što je govorio gospodin Čeranić. Šta znači biti miljenik međunarodne zajednice i da li je dobro biti miljenik međunarodne zajednice? Ako je iko bio miljenik međunarodne zajednice, onda je to bio Milorad Dodik. On je bio novi dašak vjetra na Balkanu. On je ovdje, znamo i kako je doveden na vlast u Republici Srpskoj. Doveden je oklopnim transporterima, vojnicima, Sfora tadašnjeg i bukvalno nametnut Republici Srpskoj kao vlast. Vi se sjećate da su tamo, kad je ona sjednica prekinuta jedna, onda pripadnici Sfora sa helikopterem uhvatali jednog poslanika, negdje ga uhvatili na Romaniji, gore povratili, da se obezbijedi kakav takav kvorum za nastavak te sjednice Narodne skupštine. I sad, ako Čeranić kaže da on može biti ponovo miljenik međunarodne zajednice, ako on to ne želi, pitanje je da li on to želi i da li će biti ponovo miljenik međunarodne zajednice. Jel vi garantujete da on neće više biti miljenik međunarodne zajednice, a bio je ono što je bio i bio u stanju da sjede u transporter sa i tank međunarodnih snaga i dođe u Banske dvore? Vidite, to ako mogu da odgovorim, stvar su bile sasvim drugačije. Ja sam rekao, biti danas miljenik Sjedinjenih Država znači raditi protiv interesa naroda kojem pripada. A što? Ali Amerika 90. godina je bila drugačija. Ali ajte mi objasnite što znači... Dejtonski mirovni sporazum je bio sporazum na dobrobit svih naroda. Prekinuo je rat, donio novi ustav i tako. Da SNSD, da je to jedan nenarodni režim, pa ne bi 15 godina zaredom na više izbora pobjeđivao na opštim izborima. Ja vam tvrdim o transporterima, možda i posebno. Pazite, ja vjerujem da će on ponovo biti miljenik međunarodne zajednice. Pa morat će prihvatiti kad dobije opštu podršku naroda na narodnim izborima. Amerikanci, pragmatični ljudi, prihvataju pobjednike. Da li je Milorad Dodik u ovom trenutku spreman? Čekajte, i predstavnik svog naroda. Kakve su to onda bile okolnosti da Milorad Dodik mora sjest u tank Sfora i jurišati na Banske dvore da uđe u vlast? Je li Milorad Dodik nakon smjene Ivana Poplašena, koji je legitimno i regularno izabran od strane građana Republike Srpske, šta je njemu bila draža ili volja građana Republike Srpske ili tenkovi Sfora? On ga izbacio na sve. I transporteri Sfora priviđaju. Evo, mi smo malo prije početka emisije razgovarali i rekli ste da ste smijenjeni uz pomoć tenkova i transportera Sfora. A ja sam došao sa 6-7 policajaca i izvršio tu smjenu. Znači, nije bilo transportera Sfora. Uz koga su danas transporteri Sfora? U figurativnom smislu. On su protiv Milorada Dodika. Podržavao je opoziciju, pa čuli smo šta je Escobar rekao. Ko šta je rekao? Gabriel Escobar u američkom kongresu. Šta je rekao? Pa rekao je da u Crnoj Gori rade sa vlastima, da ne može nijedan ministar biti postavljen mimo njihove volje, a da u Republici Srpskoj rade sa opozicijom i nastoje sa opozicijom srušiti vlast. Pa ko se iz opozicije sastao sa Escobarom? Ko? Pitajte Escobar. Pa jel se sastao sa Dodikom? U Banja Luci zna. Jel se Dodik sastao sa Palmerom i sa Escobarom? A što se tiče to... Vrlo srdačno. Esfor, tenkovi, Sfora, znate. I danas su na sceni tenkovi, Sfora. Na način da se političkoj partiji na cedljici papira da ime čovjeka koji će biti ministar. I to su tenkovi.
I tako je neko postaje ministar na tenkovima. Gdje? Ovdje, kod nas. Znate vi dobro o čemu govorim. A ko da sjedulje? Pa daju u američkoj ambasadi. Jednoj političkoj partiji, liderima političke partije. I tako postane ministar. Onda si učestvovao u tome. Ja nisam nikada vidio. Znate vi, gospodine Mekiću, ko je postao na taj način ministar? Ne znam. Pričaju lideri jedne partije ovdje. Koje partije? Šta će onda donijeti ovo produženje mandata EU koja u Bosni i Hercegovini kada pominjemo 97. Šta će donijeti ovo? Zašto ste vi dolazili u Prnjavor sa policijom naoružanom dugim cijevima i dva transportera oklopna su bila, tri dana prije toga došla i nasilno smjenjivali rukovni kadar u Prnjavor? A nije bilo nasilja. Šta sam rekao? Kako niste kad... Mektiću za mnom. Ne. A vi ste od toga napravili hapšenje. Šta ste vi rekli Mektiću za mnom kad su bile duge cijeve uperene u mene? Kakve duge cijeve, nemoj ti znači. Kako nisu bile automatske puške? A čekaj, zašto ste vi, evo, došli sa naoružanim ljudima u Prnjavor da mijenjate neko ko je legalno i legitimno postavljen na tu poziciju? Zato što je stanica policije Prnjavor pripadala Centru bezbjednosti Banja Luka. Dobro. I što ste se vi kolebali. Prije podne ste nam govorili jedno da nas podržavate, popodne drugo. Danas jedno, danas drugo. Ne, Lukač je bio tolerantan. I onda smo ja sam četiri puta bio na razgovoru kod Biljane Plavšić. I svaki sam puta zaticao vas gore nisam u kabinetu, već pred kabinetom. Uvaženi gosti, da ne nabrojavam. Ali nije ovo emisija ni o meni, ni o vama. Nemojte, molim vas, mislim da skrećemo s kursa i teme emisije. Hajte, možemo li se vratiti na... Pa to da se dolazi u Prnjavor i da se mijenjali. Zato što vam se priviđaju tenkovi i transporter svora. O tri dana prije toga bilo. Pa ja ću vam reći ime engleskog majora koji je rukovodio tom operaciju. Hajte, pa znate vi to vrlo dobro, pa vi ste bili u tim transporterima. Dobro, nek napravi emisiju u 97. pa ćemo o to razgovarati. Ja vjerujem da imate drugi tema. Kriza u našoj zemlji od Daytona, gospodine Mektiću. Hajte, molim vas da se vratimo dakle na sve ove stvari koje su i pokrenule ovu krizu. Znamo da je to bio nametnuti zakon dakle o negiranju genocida visokog predstavnika. Sada se to događa u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dakle, znamo kada su ove sjednice. Dodik je rekao, čuli smo u uvodnom prilogu, vlast Republike Srpske će nakon ove sjednice dodatno urediti pravni sistem nakon povratka nadležnosti. Znamo da je opozicija protiv ovih odluka. Šta vi kažete, gospodine Mektiću? Je li ovo urušavanje Bosne i Hercegovine ili konkretno Republike Srpske? Znate zašto je Željka Cvijanović otišao u Washington? To sam vas i pitala, niste mi odgovarali. Pa da se s njom razgovara. Neće da razgovaraju sa Dodikom više. Amerikanci Dodika, da kažem tako, su prekrižili, neće nikakav razgovor da s njim pregovaraju i razgovaraju čitav u ovoj situaciji i pozvali su Željku Cvijanović da sa njom razgovaraju tamo. A to ne znači da je Željka Cvijanović dobro došla u Washingtonu tamo i da su oni svi sada oduševljeni i počašćeni do te mjere. Pa možda i zato što je gospodin Dodik na crnoj listi pa i ne može otići sjednje američke države. Da neće, ne razgovaraju sa Dodikom. Ne bi ne razgovarali ni sa gospođom Cvijanović. Ta posjeta je na jako viskom nivou. U danima koja slijede, tek ćete vidjeti s kim će se sastati. Dobro, znamo da ovo nema. Nema veze s kim se god sastane. Šta? Nema veze. Nema veze. Ti misliš da je to znak prihvatanja politike koju vodi Milorad Dodik. Je li otišla da lobira za gospodina Dodika? Znak pragmatičnosti Amerikanaca. Željke Cvijanovice u Republici Srpskoj kao predsjednika Republike Srpske ništa ne pita, niti o bilo čemu odlučuje. Sve odluke, pa molim vas, Šeranću, pa slušajte, čekajte da vam kažem. Predsjednik Republike se i te kako pita. Dobro, hoćete vi, dozvolite me da ja kažem. Pa vi da ste samo nastavite. Znači, ona je ikebana jedna, kao što su ikebana i sve institucije, sve ministarstva. To se vidi i po tome što je Milorad Dodik svaku odluku i svaki zaključak koji će donijeti najavio kao predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Hoće li sjedinjene američke države dodatno sankcionisati Milorada Dodika prema vašem mišljenju? Molim? Hoće li dodatno sankcionisati sjedinjene američke države Milorada Dodika? Pa ja ne znam šta će raditi sjedinjene američke države. I to svako ko se bavi, ovi bajni analitičari i tako dalje, svaki dan daju neke analize. Vrlo je teško znati šta će uraditi Sjedinjene Američke Države. Ali ja mislim da će Sjedinjene Američke Države, pošto je Daytonski sporazum rezultat
njihove aktivnosti i njihovog rada ovdje, da će čvrsto stati za Dejtonskog sporazuma i neće dozvoliti da se Dejtonski sporazum derogira na način na koji to želi Milorad Dodik. Znači, podržat će Milorada Dodika, ako staju za Dejtonski sporazum. Vas, čekajte, molim vas, gospodine Čeranć. Milorad Dodik je do sad svašta najavljivo. El najavljivo referendum o cijepljenju? El govorio da više nema zajedničkog života u Bosni i Hercegovini? El govorio da će Republika Srpska biti samostalna država i tako dalje i tako dalje? Pa el će ga i u tome podržati kad je u pitanju Dejtonski sporazum? Nemojte tako slijepo gledati u Milorada Dodika. Nije Milorad Dodik Republika Srpska. Ne gledam ja u Milorada Dodika, nego čitam geopolitičke poruke. Koje? Imam određene kontakte s ljudima sa univerziteta, iz drugih zemalja. Pratim sve, čitam i mogu vam reći šta ću počiniti. Pa što onda ne kažete šta će biti? A mojim procjenama, pročitajte moje knjizi, kome smetaju mali Rusi. Znači, kad nakon 5 godina čitate nešto, onda imate, onda možete da vidite da li se nešto realizovalo ili nije. Neće se ništa dogoditi od ovoga što mnogi iščekuju. Milorad Dodik je političar koji čita geopolitičke poruke. Znači, 90. godina, kada su Sjedinjene Američke Države bile globalne sila, vi niste imali s kim razgovarati. Rusija u dobe Jelcina, nije ova Rusija u vrijeme Putina. Živimo u multipolarnom svijetu. Ako uvažavate Ameriku, a moramo je svi uvažavati, ne možete ni podrštavati jednu Rusiju, jednu Kinu. Znači, multipolarni svijet se vratio i Milorad Dodik je uhvatio na krivoj nozi. Način da preživi dakle, još jednu krizu koju je evo sam izazvao, možemo reći. Pa ja sam rekao, on da želi da preživi. On to lako riješio. Odlaskom, dogovorom sa američkim diplomatama i sprovođenjem njihove politike. A evo vidjeli smo iz obraćanja gospodina Escobara ko sprovodi američku politiku. Milorad Dodik jednostavno iznosi ono što većina građana Republike Srpske želi. Znači, povratak, kako vi to znate? Po čemu vi to znate? Zato što se kreće među ljudima, razgovara, pa šta to znači? Krećem, presreću, pa krećem si ja pa, među ljudima. Krećete se u Sarajevu. Ja se krećem pa valjda da se krećem. Pa ovdje ste, ovdje radite, je li tako, poslani? Pa ne, ne pa boravim, boravim više u Republici Srpskoj nego ali, ovdje. Pogledajte samo jednu kronologiju događaja ovdje. Evo najveću primjera radi jednu situaciju u susjednoj Crnoj Gori. Znači, znate, došlo je do promjene vlasti nakon 30. augusta 2020. godine. Postavljen je novi direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost, Dejan Vukšić. U vrlo brzo on je podigao krivičnu prijavu i njegov prethodnik je uhapšen. Istraga je otkrila da je kancelarija glavnog specijalnog tužioca bila ozvučena. Da je služba pratila novinare. Pratila političare. Pratila novinare. A sve informacije objavljivala na portalu Udar.me. Ma daj, vidite, znate te udbaške metode, vi se nikako da oslobodite tih udbaških metode. Vi se družite sa ljudima iz obavještajne agencije, ne ja, ja samo čitam. Drugo je obavještajna zajednica sada, a drugo su udbaške metode koje ste vi radili. Hajde da vas pitam, gospodine. A pa vi ste radili isto u službi. Ne, ja sam radio u obavještajnoj bezbjednosnoj službi, kad to nije bila udba ona u kojoj ste vi radili. Pa jesam li ja tad radio? A vi ste radili prije rata u... Od 88. Radili pod pseudonimom Plavi, gdje ste profesore ovdje potkazivali i pratili stanje na fakultetu. Prvo nije Plavi, nego angažovan bio po praćenju hrvatskog ekstremizma. A kako, pod kojim pseudonimom? Pa ko da je važno, čitajte mu Plavu knjigu. Molim vas da odlazimo od teme. Gospodine Mektiću, evo danas Milorad Dodik je rekao da će Republika Srpska u narednih 6 mjeseci pripremiti okvir za vraćanje nadležnosti, gdje je pozvao i opoziciju da se iz patriotskih, kako je rekao, patriotskih razloga priključi ovoj inicijativi. Hoće li se opozicija, evo konkretno vaša stranka, pridružiti dakle, toj inicijativi? Hoće li moje mišljenje, lično što ja mislim, Milorad Dodik stvarno ne misli ono što govori. Milorad Dodik, njegova porodica i to okruženje, oni su u ogromnim problemima. Oni su za vrijeme svoje vladavine opljačkali, ojadili, upropastili Republiku Srpsku. Upropastili Republiku Srpsku. Mi više faktički nemamo jedan ključni element, da kažem, što treba da ima jedna država, a to je narod. Sve je pobjeglo što je moglo pobjeći iz Republike Srpske. Milorad Dodik je svjestan da će morati polagati račune pred ovim narodom za pljačku, za krađu i za sve što je
počinio ovde. I Milorad Dodik traži izlaznu strategiju iz čitave ove situacije. Molim vas. Evo, vidjet ćete, samo da završim ja. Kao ministar ste bili 4 godine i slušali smo te priče. Ima li optužnice protiv Milorada Dodika zbog kriminala? Nema. A protiv vas ima? Hoćete, ima. Hoćete da vam odgovorim. I sad nam opet pričat. Šta ste uradili kao ministar? Pa ćete da vam odgovorim. Ona vam više da se oslušam. Pa 4 godine uhapsit ćemo, presjet ćemo kriminal i na kraju optužnica protiv vas zbog kriminala. Pa čekajte, da malo se smirite. Ja nisam znao da će ovo biti emisija o Miloradu Dodiku. Mislim da će biti u nekoj aktuelnoj političkoj bezbednosnoj. Pa evo sve ovo dio aktualne svakako političke situacije. On je sada ključni uzrok ovakve aktualno političko-bezbjednostne situacije. Ajmo ovako. On je uzrok. A da vam samo kažem da odgovorim. Ajde kratko, molim vas. Milorad Dodik, zašto nema optužnice protiv korupcije i kriminala? Nema ni protiv koga u ovoj državi optužnice. Ima protiv vas. Pa ima neka optužnica bez veze, evo završite se to. Zna, vidit ćemo. Pa slušajte, optužnica je za 100.000 maraka. A nema veze, ima. Ne. Malo vam je 100.000 maraka. Malo na milijarde koje je Dodik pokrao njegova porodica. Imate li dokaze za to? Pa polako čovjek, ne vidjet će. Kakve se, evo, u ovom trenutku očekivati, dakle, reakcije konkretno OHR-a i domaćih političkih aktera kako bi ovakva situacija bila prevaziđena? Dakle, može li se išta očekivati? Da li će visoki predstavnik opet djelovati? Ko će riješiti ovu situaciju? Ovu situaciju mogu da riješe legitimno izabrani predstavnici konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini svojim razgovorima i dogovorima. Neće biti sankcija OHR, neće biti američkih sankcija. Sve će se kretati u diplomatskim okvirima. Zašto sam spomenuo geopolitičku situaciju? Zato što Sjedinjene Države su fokusirane na krizu u Tajvanskom moru. Zato što imaju mnogo većih problema na svijetu. Zato što Evropska unija ne želi nove sukobe, nove konflikte u svome dvorištu, što Bosna i Hercegovina i jeste. Zato što je Rusija što znači, spremna da podrži da i Republiku Srpsku i politički tako. Pa govorim o ovim svim prijetnjama, ratom, zveckanjem, oružjem, presjecanju koridora kroz Brčkog tako. Može li biti rata? Šta vi kažete? Ne može da bude. Niti Sjedinjene Države, niti Evropska unija neće dozvoliti novi konflikt u Bosni i Hercegovini. Iako neki misle, evo sad čujem gospodina Izetbegovića, podsjećanje na Vašingtonski sporazum, zove Hrvate da opet naprave, a zaboravlja u kakvoj su poziciji Hrvati, našto u kantonima gdje su manjinski narod. Gospodine Mektiću, evo kada smo, evo vi kažete... Sve će riješiti političkim sredstvima. Nije će biti rata. Gospodine Mektiću, vi ste veoma aktivni na Twitteru i objavili ste jedan tweet, napisali ste šta god naši političari na obje strane mislili i govorili kako rata neće biti, pouzdano znam da se ratne strategije razrađuju na obje strane, u tome računaju na mlađe generacije, roditelji čuvajte i ne dajte svoju djecu. Evo, morate priznati, nimalo bezazlena poruka. Vidite, o kakvim Čeranić, strategijama se radi... Čeranić pokušava čitavu priču da ode neke geopolitičke i strateške stvari koje se događaju u svijetu, pa je otišao, ne znam, nija Hajte do Tajvana, do ovoga, do onoga. Konkretno na ovo pa pustite pitanje. Vi tu priču o tome. Kakav Tajvan, kakav, ne znam, nija... O tome što vi pričate. Mislim da smo preći mi nego Kina, Amerikancima. Kome? Jel Sjedinje američke države, njihove spoljne politike, šta je preča? Bosna i Hercegovina. Čekaj, mi proizvodimo sukob ovdje. Mi proizvodimo sukob, ne proizvodimo Amerika. Sami sebi, jedno i mi sami možemo riješiti. O tome ti ja i govorim. Jedno i mi sami možemo riješiti. Neće nam i riješiti niko drugo. Ma ne možemo riješiti. Kako ne možemo? Ko će riješiti, ajme reći? Pa na kraju će morati sjesti i riješiti. Ko? Što su u Daytonu. Ajme reći, ko će sjesti? Lideri... Koji lider? Ajdi nabroj. Ajdi nabroj. Dodik, Izetbegović, Čović. Pa kako će oni, kad su oni Bosnu i Hercegovini uvukli u čitavu ovu situaciju? Pa to su lideri koji 20 godina pljačkaju, izrabljuju ovu državu i pokrao sve što može. Nemate dokaza ni za što tvrdite. Pa nemate ni vi dokaza da to što tvrdite. To su lideri koji pobjeđuju na izborima. Je li moguće da će doći do tog sastanka, gospodine Čeraniću, kada vidimo, evo, da je, ne znam, lider HDZ-a prošle sedmice razgovarao sa Vučićem, s druge strane, u istom danu se događa sastanak gospodina Milanovića i gospodina Dodika, traže pa dakle, tu podršku sa strane. Pa vidite da lideri zemalja u regionu nastoje da djeluju, da smire ovdje situaciju i da se sve svede na politički okvir. I to će na kraju dogoditi. Da li je to baš tako, gospodine Mekić? Pa pazite, pa kad, čim je pomenuo da će sjest Čović, Dodik i Izetbegović, rešava to u situaciju, to odmah znači da od toga nema ništa.
Od toga nema ništa. Natiraće i velike sile da sjednu. Ajte mi reci, evo bili su razgovori. Jel, ajte mi recite ili aj mi reci šta? Aj mi reci. Dobro. Aj mi reci, evo, rekao si da su bili neki regionalni razgovori i da se poslije toga počela smirivati situacija. Gdje se smiruje situacija? Šta regionalni? U čemu se smiruje? Pa sad se rekao. Lideri Srbije, Hrvatski, razgovaraju sa našim liderima i da se počela smirivati. Relaksacije situacije. I relaksirao se situacija? Ona će se morati relaksirati. Kada? Pa kad sjednu i naprave dogovor. Pa evo, počeli su sjedati. Pa kad će biti dogovor? Nisam prorok, ali je to jedini način. To je onda demagogija. Hajde da napravimo kratku pauzu. To je demagogija da pričate da će nešto biti. Niko u ovoj državi ne vjeruje da njih tri mogu sjest i napraviti nekakav dogovor. Hajde, nastavit ćemo taj razgovor. Nema ko drugi da napravi dogovor. Ima. Ko ima? Imaju drugi. Ima drugi pametnih ljudi ovdje u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj i u Federaciji i u Brčkoj distriktu koji mogu ali nešto da napravi. Ali njihove partije pobjeđuju na izborima. Narodni pobjeđivale. Ma i, opet i to kako su pobjeđivale, pa, mislim dobro, da ne trebamo sad o tome pa, pričati. Vi ste u SDS-u, vi ste poslanik SDS-a. Dobro. Pa? Pa šta pa? Pa i to je partija koja ima podršku jednog dijela naroda. Ima. Jel' tako? Pa? Pa šta je sporno sad? Pa sad govorite u kontekstu nekog stvaranja konflikta, ajmo, situacije. Ajmo se dogovoriti. Hoćete reći da će SDS, ako se vrati na vlast, neću, donijeti neću mir ovoj zemlji? Neću. Vidjeli smo kako to izgleda kad su SDS i slični. A ko je stvorio Republiku Srpsku? Stvorio je srpski narod. Stvorila je vojska Republike Srpske. Ko je napravio pokret tada koji je stvorio Republiku Srpsku? Ova je SDS. U političkom nije ni nalik onom SDS-u iz 92. Pa zato ste i vi smjenjivali onaj. Vi ste u jednom danu 60 ljudi preko PDF dauna. Ali zato ste vi danas u SDS-u. A oni koji su, kako kažete, stvarili politiku, ko je od njih? Uvaženi gosti, ajmo napraviti kratku pauzu. Idemo, poštovani gledalci, na kratak blok marketinga, pa se vraćamo u emisiju. Kažu u današnjem SDS-u. Vi ste ju uništili. Ko mi? Pa SNSD, kome ti? Nazad smo u studiju, poštovani gledalci, gosti plenuma, posjećamo Predrag Ćeranić i Dragan Mektić, a u emisiji treba učestvovati i Obrad Kesić, šef predstavništva Republike Srpske u Sjedinjenim Američkim Državama, ali je bio spriječen zbog ranije preuzetih obaveza, međutim komentarisao je za federalnu televiziju aktuelnu političku situaciju, pa da poslušamo. Nisam siguran koja je to crvena linija. Za mene je to pređena još ranije sa ponašanjem visokih predstavnika i u nekom kontekstu diplomata iz Sjedinjenih Američkih Država koji su podržavali te sve pokušaje da bi se Dejtonski sporazum izmenio nelegalno bez saglasnost legitimnih predstavnika sva tri konstitutivnih naroda i koji su do juče govorili da je potrebno Dejton 2 ili potrebna je neka radikalna revizija Dejtonskog sporazuma. Juče smo vidjeli da ipak gospodin Escobar zastupa sada mnogo odgovorniju politiku jer govori o tome da Sjedinjene Američke Države u potpunosti podržavaju Dejton i da im je glavni cilj da se ispoštuje Dejtonski sporazum u svakom pogledu. Tako da to je dobro i mislim da tu nema ništa sporno što se tiče bilo koje strane u Bosni i Hercegovini, a pogotovo nema ništa sporno od strane Republike Srpske. Sad, vezano za vaše pitanje o tajmingu, pa sama izjava gospodina Escobara da on putuje za Bosnu i Hercegovinu, da će imati razgovore tamo i da planira ponovo da se javi članovima kongresu, govori o tome da će to da traje i da potraje barem nekoliko nedelja, ako ne duže. Odgovor na vaše pitanje jeste da će glasači da odlučuju, a ne neke sile koji bi želili da grade Bosnu i Hercegovinu na način kako njima najviše odgovara. Ćeraniću, imamo li mi generalno ovdje prevelika očekivanja i od Sjedinjenih Američkih Država i Europe, dakle od tih očekivanja sa strane da riješe ovu situaciju? Ima. Znači, ta očekivanja postoje, ali kako sam već rekao, znači, te velike sile, oni će tražiti od legitimno izabranih naroda da nađu kompromis, da se dogovore. I inače, dok se god mi ovdje u Bosni i Hercegovini preko tih politički legitimno izabranih predstavnika ne dogovorimo, ovdje će biti
tenzija, konflikta. A političari imaju veliku odgovornost da se jedna spirala zla koja je preko 100 godina prisutna u Bosni i Hercegovini napokon zaustavi jednim dogovorom, jednom realnom politikom. Niko sa strane nam ne može pomoći ako mi sami sebi ne pomognemo. Gospodine Mektiću, koliko ovaj popustljivi pristup međunarodne zajednice može koštati zaista građane Bosne i Hercegovine? Koliko je to opasno? Jer evo sada više nego očigledno je da će Dodik, kako imamo priliku i čuti, ići do kraja u svojim namjerama. Čekajte se samo da vas prvo pitam, ima li još drugi dio Kesića da se javlja i obraća ovdje? Ovo je sve što je rekao gospodin Kesić. Pa šta je rekao on uopšte? Šta je rekao on? Pa evo, čuli smo njegovu izjavu. Nije rekao ništa. A drugu stvar, to je jedan manipulator. Definitivno da bude jasno, koji nema nikakav ugled ni u Sjedinjenim Američkim Državama, niti ima ikakvu težinu tamo. On je samo sticajem okolnosti izabran od strane Milorada Dodika, postavljen za tamo šefa predstavništva u Washingtonu. I šta je čovjek uradio kao šef predstavništva? Kakva je korist, osim što smo potrošili silne milione i ovo? To je jedan prevarant koji samo na priču uzima i hvata pare i zapravo evo, i sada nekom manipulacijom u stvari ništa nije rekao. Ja krivim međunarodnu zajednicu ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja sam ogorčen na međunarodnu zajednicu ovdje u Bosni i Hercegovini zato što kad treba da nađe nekakvo rješenje, već kad ide da pomogne u tom smislu, onda zaobilazi sve institucije u Bosni i Hercegovini. Pa ne mislim samo tu na državni nivo, nego mislim i na entitete i Brčko distrikt i tako dalje. Vi se sjećate Vigemarka. I kad je trebalo da se odluči o akcizama. Sjećamo se da su bili brojni sastanci ja po raznim restoranima, reći, ja sam... a ne u institucijama Bosne i Hercegovine. Jesu li otišli u neku kafanu tamo Barka, činjenica u Vojkovićima, da tako sjeli, bio Milorad Dodik, bio Bakir Izetbegović, bio Čović, bio Vigemark. Dogovorili u Barci tamo u kafanu uz vino i ne znam šta su već jeli, da se akcize podignu, izašli ispred kafane, održali pres konferenciju i to je samo, ti lideri su bili, onda parlament Bosne i Hercegovine bio protočni bojler za te lidere. Zato ja kažem, Milorad Dodik odlučuje o svemu, ko što u ovom slučaju odlučivao je Dragan Čović. Tamo su digli samo ruke i nametli namet građanima ovdje i tako dalje. Je li ima podršku Milorad Dodik, evo, zvaničnog Beograda za sve ovo što radi? Slušajte, samo da vam kažem, kad je u pitanju međunarodna zajednica, ako želi da nam pomogne ovako kako nam je do sad pomagala, bolje neka ne pomaže. Ni ovaj sada što je šef delegacije Evropske Sattler ovdje, ništa drugačije ne radi, uhvatio se ova tri kompromitovana, kriminalizovana lidera ovdje i s njima dogovori. Kako država Milorada Dodika? Pa nije Milorad Dodik, niti Bakir Izetbegović. Kakva je institucija Milorad Dodik u Republici Srpskoj? Da on dogovara kako će se ponašati Republika Srpska u ovom ili onom slučaju. I neko kaže, uvažava se on predsjednika Republike Srpske. Pa kakav on sazove, kad treba zaštiti vitalni nacionalni interes, on rekli da će to biti odbijeno i tako dalje. Zašto opozicija nije učestvovala sada na zadnjoj ovoj sjednici kad se raspravljalo zaštiti vitalnog nacionalnog interesa? Samo jedan primjer da vam ne vedim. Bio je, Milorad je glasao protiv sporazuma između Bosne i Hercegovine i Republike i Hrvatske o uspostavu graničnih prijelaza. Pa šta je sporno? Jer Bosna i Hrvatska i Hercegovina i Hrvatska ne trebaju da dogovaraju i postignu sporazum o graničnim prijelazima. To isto treba sa Srbijom, to treba sa Crnom Gorom i tako dalje. I šta mi trebamo da budemo? Što je nje on doveo harmoniku u parlament, pjevao, svirao, digao ruku protiv takvih sporazuma, sad mi ne trebamo da pratimo Milorada Dodika. Ma ne, mi ćemo misliti svojom glavom.
Ta je priča završena što Milorad Dodik misli dobro, da će manipulisati. Dobro, je li Milorad Dodik ovakvim ponašanjem dakle, ruši isključivo Republiku Srpsku, a dakle, ne kako on kaže da želi srušiti... On je Republiku Srpsku stavio na Doboš i rekao sam, njegov ključni interes je da zaštiti kriminal koji je počinio on i pljačku koju je počinio. To je isključivo njegov lični interes. Komu pomaže od vanjskih faktora? Tu Republika Srpska i narod u Republici Srpskoj nema ništa s time. I uveo je Republiku Srpsku u jednu potpunu neizvjesnost, osim ako ovo što Čeranić kaže, sjašće Izetbegović, Dodik i Čović i oni će se dogovoriti. Imali podršku pa oni, od vanjskih oni faktora što se za dogovori, ovo rušenje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine? Imali podršku vanjskih faktora za rušenje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik? A nema, nema. Kako će imati podršku kad, imali kad svi stoje iza Dejtonskog sporazuma, pa čak i ovaj manipulator sada, Obrad Keš je rekao da Sjedinjene Američke Države stoje iza Dejtonskog sporazuma, aneks 4 Dejtonskog sporazuma je usta. E sad, druga stvar, problem ovih nadležnosti koje su poslije prenesene, govorim konkretno ove tri nadležnosti za koje Milorad Dodik hoće da povuče sada saglasnost, ali nije dovoljno povući saglasnost samo. Pa molim vas, na državnom nivou imaju zakon. Ajmo biti realni, ovom narodu reći kako se to može uraditi. Hoće li tu treba dogovor Dodika, Čovića i Izetbegovića da se riješi državni zakon? Kako mislite vi? Donijeti deklaraciju ili neki zaključak da se povara nadležnosti, a ne možete derogirati zakon? Evo, gospodin Čeranić je rekao da će to biti na jednoj narodni sjednici kao što se dogovorilo sa Agencijom za lijekove. Je li tako? Izvinite, molim vas. Samo još jednu stvar da kažem. 140 zakona nametnu su visoki predstavnici. Nametli su gluposti, nema kakvi nisu nametnu gluposti. Samo se nisu bavili onim čime su se trebali baviti ovdje. Ja znam kad je vršena reforma policije, molim vas, Evropska unija koja se ni od čega ne može dogovoriti, njih 30 kod 30 rogova uvreći, da bi našli neku izlaznu situaciju iz reforme policije, formirale su tri policijske agencije ili tri agencije koje nemaju nikakvog smisla. Šta radi Agencija za policijsku podršku? Pa zna li ko u ovoj državi za tu agenciju? Ne zna i onda su ovdje to predstavili kao nekakvu veliku reformu. Ja se slažem s time, dobrim dijelom, ali nemoj lagati, nemoj varati narod da ti to možeš da riješiš, Milorad Dodik. Ne možeš. Postoji način na koji će se to riješiti. U suprotnom, stavljaš Republiku Srpsku na Doboš, ali ja mislim da njemu i nije interes Republika Srpska. Pa da zaštiti kriminal. Pa čovjek je težak milijarde. Molim vas, pa vidite, 70 firmi ovu, nema čega nema i šta nema. Ima, pa to zna, pa pasne, Banja Luka je malo mjesto, sve se zna. Pa rekao je sad Čeranić, razgovaram s ljudima. Pa kada sam Čeranić sad razgovara s ljudima, niko više ne zna razgovara s ljudima. Ima li, gospodine Čeraniću, evo, krivične odgovornosti zvaničnika Republike Srpske, hoće li biti sudskih postupaka? Hvala što ste me primijetili. Gledajte. Spomenuo sam da Milorad Dodik ruši ustavni poredak. On ga štiti. Ustavni poredak Bosne i Hercegovine definisan je aneksom 4. Kad pročitate šta tamo pripada entitetima, šta Bosni i Hercegovini, onda donese zaključak da li ga on ruši ili ga štiti. Ali dala je Narodna skupština saglasnost? Jesmo se mi nešto dogovorili. Jesmo se dogovorili, pa, ali dala je Narodna skupština saglasnost za prinos? Znači, kako je dala, sada tu saglasnost može da povuče. A šta ćemo sa državnim ja zakonom? Ja sam saglasan s tim da sve probleme u Bosni i Hercegovini treba da rješavaju institucije, a ne četvorke, petorke, šestorke, po raznim kafanama itd. Narodna skupština je vrhovna institucija. Tu su predstavnici naroda. Evo vidit ćemo na narodnoj sjednici i zaključke te skupštine. Ko podržava Milorada Dodika? Podržava ga srpski narod. I on je, zahvaljujući toj podršci, već 15 godina na vlasti sa svojom partijom i koalicijonim partnerima. Kad Narodna skupština donese odluku, to je najjače političko tijelo u svakoj zemlji. I onda će biti po volji naroda. I kako sam rekao, niko nama pomoći neće ako mi sami sebi ne pomognemo.
A što se tiče svih ovih priča koji smo... Pitala sam i gospodina Mektića vanjskih faktora, konkretno dakle iz Srbije. Ima li Milorad Dodik podršku Aleksandru Vučiću? Pa da li... Evo, rekao je Vučić. Podržavam Dejtonski mirovni sporazum. Sve ono što je slovo Dejtonskog sporazuma, Vučić će to da podrži. I više puta je predsjednik Srbije ukazao da Srbija neće ostaviti srpski narod, niti Republiku Srpsku na cidru. To isto čujemo iz Moskve, čujemo iz Pekinga, iz zemalja, nekoliko zemalja Evropske unije koje se protive bilo kakvim sankcijama i tako dalje i tako dalje. Hoće li, evo, gospodine Mektiću, Vučić, Dodiku u jednom momentu okrenuti leđa kada osjeti veći pritisak Zapada, dakle i samih zemalja od kojih zavisi Srbija? Ja mislim da on okrenuo leđa, u stvari da okreće leđa i da Milorad Dodik nema onu podršku za koju misli da ima. Vučić je, ne znam, kad se uzme kompletna situacija u Srbiji, pa problemi sa Kosovom i Metohijom i tako dalje, ima jedno ogromno iskustvo i zna, da kažem tako, voditi jednu odgovornu politiku. I ja sam siguran da on neće podržati tu hazardersku politiku Milorada Dodika, u kome srpski narod može da ostane bez Republike Srpske. Ni po čemu se ne vidi da predsjednik Vučić podržava Dodika. To ako kaže da podržava Dejtonski sporazum, to ne znači da podržava on Milorada Dodika. Ko je rekao u ovom svijetu, nađite mi samo jednu državu da ne podržava Dejtonski sporazum. Ali drugo je politika koju vodi Milorad Dodik kao predsjednik SNSD-a, koji odlučuje, da kažem tako, o cijeloj sudbini Republike Srpske i srpskog naroda, ali taj, kako reče, on bio je poručnik, a mogao je biti general, koji nije učestvovao uopšte u stvaranju Republike Srpske, već je čitav rat švercovao cigare, naftu i tako dalje i tako dalje. To je, pa on ne, njega interesuje samo materijalno je zainteresovan i stvaranjem imperije i svoga bogatstva. I vidite da sve zakone prilagođava tome. On je uveo verbalni delikt, on nema šta nije uveo sankcionisao ono ovdje kako bi se održao na vlast. Htio sam nešto pitati. Pa ja bih volio da vidim taj rov u kojem je bio vaš predsjednik Mirko Šarović. Ili rov u kojem je bio Mladen Ivanić. Ljudi su se bavili politikom, kao Milorad Dodik, imao je svoju partiju. Kako nije? I oni su dali svoj doprinos stvaranju Republike Srpske. Ko? Dodik je bio poslanik. Bio je na svakoj sjednici Skupštine. Jel vi to ozbiljno mislite sada? Pa nađite mi rovu kojom je bio Mirko Šarović. Pa čekaj, jel vi ne znate? Pa jel se vi pravite da ne znate ili stvarno ne znate da je Milorad Dodik bio opozicija, jedan jedini čovjek koji je čitavo vrijeme bio opozicija stvaranju Republike Srpske? Kako možete to govoriti? Pa čekaj, pa molim vas, pa on je na pola sjedni... Pa čekaj, on bio za Ven Sovenum plan? Pa šta to znači? Ako neko... Pa znači da ne bilo Republike Srpske. Mišljenje ima od vas. A ne znači da je on... Pa znači da ne bilo Republike Srpske. Da je on ovakav, onakav. To je ono ad hominem što kažu u pravnoj teoriji. Šta sam htjela pitati, mogu ja? Htjela sam vas, dakle, da se vratimo malo na ovaj sigurnosni segment. Pitala sam vas, dakle, konkretno šta će za Bosnu i Hercegovinu konkretno značiti produženje mandata EUFOR-a? Pa to je misija Altea. Pa, pružit će jednu sigurnost. I Rusija je glasala za... Koliko je trenutno narušena ta sigurnost u našoj zemlji? Ja sam vas pitala konkretno, dakle, pošto se konstantno ovdje spominje neka ratna retorika, evo, koliko je narušena sigurnost u Bosni i Hercegovini? Ko tu ratnu retoriku plasira u javnost? Ko? Pa ko? Jesmo čuli gospodina Izetbegovića, čuli smo i opozicionare u Republici Srpskoj, evo. Znači, ono što čujete od Milorada Dodika uvijek je, neće biti rata, građani treba da su mirni, sve će se... Tako je bilo i 90. Je li moguć uopšte onda mirni razlaz? Tako je bilo i 90. Političkim sredstvima i tako dalje. Znači, evo, pratite u medijima ko daje te izjave i ko poziva
na Vašingtonski sporazum, dva naroda protiv jednog i tako dalje. Ja sam malo prije pročitala, gospodine Mektiću, vaš tweet, niste mi odgovorili kakve ratne strategije se prave u Bosni i Hercegovini. Vi kažete da imate pouzdane informacije pa, o tome. O čemu danas, se u tu radi? Mi smo danas razgovarali nešto u pripremu ove emisije telefonom, pa ste vi rekli navodno da li postoje neke informacije da se negdje dijeli neko oružje i tako dalje i tako dalje. Dobro, to su sve špekulacije koje ja su prijavili medijima. Ja nemam takvih informacija. I lično mislim da se to ne radi. Ali konkretno možete li zasvrnuti na vaš tweet gdje ste rekli ali, roditelju čuvajte i ne dajte svoju djecu? Da, naravno, to sam poručio, da roditelji čuvaju svoju djecu, zato što iz iskustva znam da je u prošli rat išla sirotinja i bijeda. Ni Milorada djeca, evo sad kad govorimo, niti mnogih političara, u to vrijeme koji su bili, djeca nisu išli u rat, bili su u inostranstvu, ne znam, Beogradu i tako dalje. Ali da se razvijaju i prave strategije, da, to kako? Se radi. Konkretno, gdje? Radi se na tome, ukoliko dođe do sukoba, ko bi prije ovladao i na koji način, da kažem tako, strateškom taktikom zauzeo povoljniju poziciju ovdje. Ispostavilo se da je to najrealnije da se radi na Brčkom. U Brčkom koridor. To su ozbiljne informacije. Ozbiljne informacije. Imate vi, gospodine Čarančić, treba dati tužilaštvu. Rekao sam javno. Rekao sam javno. Pa budite konkretni. Ko sprema, ko će doznati. Sad dogovorimo ovdje. Pa dobro, to onda ćete to nadležnim organizacijama. Imate li vi ovakve informacije, gospodine Čarančić? Imate li ovakve informacije? Znate li što ovome? Nemam te informacije. Ja nisam u politici, nisam član niti jedne političke partije, ali imam svoj politički stav. Dobro, vi dolazite iz sigurnosnog sektora. Dakle, mogli biste znati nešto o tome. Imate li informacije o tome, evo, da li je tačno da se omladina bosanskih Srba obučava u ruskim vojnim kampovima, o čemu je pisao i njemački list Špigl? Da, sve možete naći na internetu, to je čudno. Dobro, ovo je ugledni njemački list. Ja sam gostovao jednom u vašoj kući, federalnoj televiziji, sa jednim od vodećih sarajevskih novinara, to je gospodin Avdo Avdić, gdje je on to pitanje postavio. U Rusiji, djeca i tako dalje, srpska sa škole. Dobro, ovo je najnovije nešto. Pa sam ja pokazao fotografije iz Izačića, gdje se osnovcima pokazuje kako se rukuje puškama američkim, oni su rasklopljene i tako dalje. Jedno sam se rekao, neki sve tako, to je Rusija, ali ovo se ovdje kod nas dešava. Znači, nemam te informacije, mislim da su to predimenzionirane informacije, da je to, ta njemački list, treba pogledati onda, ko je vlasnik, s kojim ciljem, da je to dio neke antiruske politike i tako dalje i tako dalje. Nemam te informacije i zašto bi neko išao u Rusiju da obučava se tako dalje. Ma, ne vjerujem. Ali, pazite, jer vi vjerujete da srpska omladna ide u Rusiju da se obučava. I dio je omladni išao odavde. Ja neću sada reći da je tamo neko nekog obučavao da ide ubiti, da ide napasti nekoga, da ide ratovati i tako dalje. Pa vi to znate, pa bili su snimci. Ne iz kampova. Ja. Pa jeste vidjeli snimke iz kampova? Koje? Na internetu? Ja. Dobro, evo... Rekao sam šta mislim o tome. Pa vidio sam, pa dobro, ne možete se ako je snimak snimake. Iz tog i to je izačić tačno da je to bilo. Ali pazite, to i je problem u tome što sada ulazimo u ovakvu situaciju, a radilo se to što se radilo o čemu vi govorite. S obzirom na to da obojica dolazite iz ovog sigurnosnog sektora, vidimo da su građani zaista na neki način preplašeni. Ja dolazim iz sigurnosnog, on dolazi iz ovoga udbaškog dijela. Službe državne bezbjednosnog sektora. Ja sam univerzitetski Želim da vas pitam, koliko je zaista, evo, po vama i jednog i drugog, ozbiljna situacija u našoj zemlji? Pa vidite, ja očekujem da će kulminacija tih tenzija da se dogodi nakon što Narodna skupština Republike Srpske usvoji zaključke i kad donese neke nove zakone. Onda će doći do kulminacije tenzija i verujem da će se ostati u domenu verbalnog. Da bi to sve moglo prouzrokovati, evo to je bilo moje sljedeće pitanje. Pa nove emisije, nove međusobne optužbe. Dakle, samo će ostati na tome, neće ići dalje kao što evo, imamo priliku. Pa zlo i naopako ako ode dalje od verbalnog. Ali vam kažem da ni Sjedinjene Američke Države, niti Evropska unija, niti druge velike sile koje ne treba ni omalovažavati, neće dozvoliti ovdje nikome da ne znam, s nekom formacijom uđe u Brčkom, da ovo. Neće ti strani faktori, a niti će agencije koje su u funkciji sprovođenja. A ne stane, osnovu čega ste vi toliko ubiđeni da neće?
Zato što pratim, čitam, dajem procjene. Ja sam već rekao... Jeste imali procjenu da će u Afganistanu dogoditi se ovo što se događa? Gdje da se dogoditi? U Afganistanu da su jednostavno izašli i ostavili ovakav sukob kakav ima. Ja se nisam bavio Afganistanom, uglavnom se bavim situacijom ovdje u Bosni i Hercegovini. A sad pričate o geopolitičkim nekim stvarima, pa pomenuli ste Tajland, pa ovo, pa ono... Tajvan. A Tajvan, pardon. Nije to isto. Tajvan, pardon. Znaš što je Tajvan? Znam. Oblast jedna na koju... Nije oblast, nego država. Raspolaže pravo Kina, da. Ajde sad nemoj to da pričamo. Ajde da se vratimo na ovaj sigurnosti, dakle sektor. Ako ćemo geopolicu, da moramo znati geografiju. A niste se bavili... Tajvan i Tajvan nisu isto. Hvala vam, hvala vam. Dakle, sigurnosni aspekt. A niste se bavili... Evo ću tu, ja sam ipak profesor, pa... Pa, dobro, Oskara, profesor i kako? Profesor, ajde, gospodine Mektiću, da vi date svoj komentar. O tome se dosta pričalo. O diplomama možemo uvijek pričati. Ajde da se bavimo. Ok, ali o tome kako ste profesor... To je se pisalo, dosta je i bila polemika, velika se vodila u Republici. Gospodine Mektiću, hajde, molim vas mi odgovorite dakle na pitanje, kada je u pitanju ovaj sigurnosni... U mojne tužilaštvo. Tužilaštvo, to je optužnica protiv diplome, tako? Nije optužnica, istraga. Nego, istraga. Gospodine Čeraniću, hajde, molim vas da se vratimo na ovaj kurs, nemamo još mnogo vremena. Dakle, ostali ste mi vi dužni prokomentarisati kako vi zaista vidite trenutnu političku situaciju, hoće li doći do većih eskalacija, kao što je rekao gospodin Čeranić, i evo u kojem obimu, da li će to završiti samo na verbalnom ili... Ne slažem se sa Čerančem. Dobro. Uvijek kad je komplikovana politička situacija, kad su tenzije političke izuzetno visoke, neminovno se odražava na bezbjednosnu situaciju. Neminovno se odražava na bezbjednosnu situaciju u kom i kakvom obliku zavisi o kakvoj se političkoj krizi radi i tako dalje. Ova politička situacija ili ako hoćete da kažem kriza, ili kako god hoćete da je nazovemo, ona i tekako utiče na bezbjednostnu situaciju u Bosni i Hercegovini. I da ne dužim dugo, da završim jednom rečenicom, ova politička situacija iskopava ratne sikire u Bosni i Hercegovini. Evo, imali smo priliku i slušati da sve ovo trenutno što se događa podsjeća na predratne, odnosno ratne 90. godine. Gospodine Čeraniću, možete li se složiti s tim? Pa po retorici političara, pozivanja na Vašingtonski sporazum, na Brčko i tako dalje. Međutim, situacija u svijetu nije ista. Više ništa nije isto. Živimo u multipolarnom svijetu, u ravnoteži velikih sila koji uvažavaju jedne druge. Zlo i naopako. Ako dođe do ratnih sekira ovdje, onda bi se ovdje reprezirala situacija i Sirije, gdje Rusija podržava jednu stranu, Kurde podržava Francuska, Izrael i drugi, a Islamska država imala je određenu podršku sa Zapadom. Ne do Bog da se to ponovi. I mislim da svi imaju to u vidu. Da ako ponovno dođe do sukoba, Bosnu i Hercegovinu više niko ne sastavi. Jao li ga nama. I zato mislim da će upravo na iskustvu tom ratnom, teškom, krvavom, po sve narode ovdje, doći do dogovora. Kako, evo, do države, dakle, koja će biti servis svim njenim građanima? Znamo da je 76% građana se izjasnilo za integraciju Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, dakle, sa prenosom nadležnosti i blokadama. Evropska unija nas ne želi. Ne želi niti jednu zemlju sa Zapadnog Balkana. To je sad postalo svima jasno. Ja sam to 2015. ukazivao. Zašto je stvoren Zapadni Balkan? Zašto nisu primani Srbija i Bosna i Hercegovina u Evropsku uniju? Zato što nas ne želi. Ma nije tačno. Ma kako? Ma nije tačno. Pa bili bismo već. Pa ko spominje više poglavlja da nas žele? Ne žele nas. Pa znate li vi šta je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju? Znači mi... Znate li vi šta je ispunjavanje uslova za kandidatski status? Dogovorili smo se o jednoj tolerantnosti. Znači ne žele nas Evropsku uniju. Prepušteni smo sebi da se dogovorimo. Zbog čega mislite da je tako kada evo ne ispunjavamo, dakle nismo se pomakli kada su u pitanju ispunjavanje svih preduslova da bi postali, pa evo, prvo... Pa nema političke volje, pa nekoliko veoma važnih zemalja u Evropskoj uniji su protiv proširenja. A to je razlika što nema političke volje, ali Evropa nas želi. Osnovna je politička volja. Ako stoji politička volja, onda se nađu i ta pravna rješenja. Pa Evropa nas želi, ali nema političke volje. Nema ko svi članica. Francuska to ne želi. Pa čekajte, molim vas. Šta, evo samo da završim. Znači, šta je nama izlaz? Dejtonski mirovni sporazum. Republika Srpska može biti samostalna u okviru Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dejtonski mirovni sporazum pruža dovoljno mogućnosti konstitutivnim narodima, entitetima,
da žive, rade u jednoj zemlji koja će biti ne po mjeri jednih, nego po mjeri svih. A ko je tvorac Dejtonskog sporazuma? Pa isti ti Amerikanci. Pa on će ga ponovo i zaštititi. Možda ne ova Amerika, već neka naredna, neko nekih novih izbora i tako dalje. I tako dalje. Da, evo, kome je u interesu zapravo da ovaj dio Zapadnog Balkana bude taj krnji dio Evropske unije? Ja ne mogu da shvatim ovu priču. Onda smo mi u ogromnom problemu. Onda mi nemamo nikakvu budućnost i perspektivu ovdje. Evo, da uzmemo sve takvu Dejtonsku sporazum u Bosnu i Hercegovini, koji ti govoriš. Ponoviću, ako niste shvatili. Ne, shvatio sam ja. Da. Ali ne mogu da shvatim da možemo opstati u svakom smislu da možemo opstati. Evo, da uzmemo u obzir takvu Bosnu i Hercegovini, ti govoriš da tri konstitutivna naroda, entiteti... Onako, kakva je nacrtana u Dejtonskom mirovnom sporazumu? Gdje ćemo mi? Jer naša budućnost nije u Evropskoj uniji. A kad nas neće... Pa čekajte, gospodine... Neće ni Srbiju, čekajte, ni nas. Čekajte, molim vas. Pa znate li vi da mi da dobije... Sada stavite da nije političke volje... Znate li vi... Nije političke volje Evropske unije. Čekajte, jedna Francuska nas ne želi. Čekajte, znate li vi... Želi proširenje uopšte. Doćete mi dozvoliti da kažem. Hajde, kratko znate moramo našaliti emisiju. Znate li vi da bi dobili status kandidata, da smo dobili 14 prioriteta koje moramo da izvršimo. Dobro, to je jasno, gospodine Mektić. Znate li to? Ovo je uopšte poznao. Pa jesmo ispunili jedan. Čemu berlinski proces? Oproste, molim vas. Pa za tri godine vlasti ovi, mi nismo ispunili ni jedan od ovih 14 uslova. I vi govorite. A evo, Evropska unija govori da je budućnost Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. I ja sam siguran da nam je budućnost u Evropskoj uniji. Ako ne budemo u Evropskoj uniji, mi ovdje nemamo nikakvu budućnost. Kome ćemo mi? Pa smo mi, nas 3 miliona, dovoljni sam sebi da budemo tržište, da može naša ekonomija da bude konkurentna evropskoj ekonomiji. Evropska da mi unija možemo... nas ne želi. Pa zašto onda berlinski proces? Zašto mini Schengen? Zašto otvoreni Balkan? Ako će nas u Evropsku uniju. Naši... A u čemu je problem? Ove države koje pripadaju tom opet izmišljenom pojmu Zapadni Balkan. Ne živimo mi na Zapadnom, nego na Centralnom Balkanu. Ali Zapadni Balkan politički pojam. Treba da se međusobno uvežu, međusobno trguju. Mi. I kao kolektiv ovih države Zapadnog Balkana i kao kolektiv sarađuju sa Evropskom unijom. Jel mislite da je to moguće? Gotovo evo kada govori. Su trenutno ove tenzije prisutne. Čekajte, kad je juče bila poruka iz Brisela da je budućnost Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. A to je fraza. A šta su radili da bude? Pa do nas je da uradimo, nije do njih da uradimo. Pa mi hoćemo da oni ispunjavaju uslove da mi postanemo član Evropske unije. Moramo završavati. Reste. Ajte kratko, ako ste htjeli još nešto dodati, moramo završavati emisiju. Emisija je bila izgleda posvećena Miloradu Dodiku, kojem imamo različite stavove. Milorad Dodik jednostavno uhvatio na krivoj nozi i međunarodnu zajednicu. I opoziciju. I Ameriku i čitav svijet. Zato što čita geopolitičko... Pa po čemu uhvati opoziciju na krivoj nozi? Bog, pa mogu ja da završim. Ajde, onak završi, gospodine. Znači, obrazložite nešto za što tvrdite. Zato što je za koplje iznad političara poput ovih iz SDS-a. Djeluju... Ko Milorad Dodik? Neubjedljivo. Opozicija. Djeluje neubjedljivo. Djeluju zbunjeno. Isprava je bila nevjerica da će Republika Srpska tražiti svoje ingerencije. A kako smo pobjedili u Banja Luci? Garantovane Dejtonom. A sada su svi... Sada a kako smo pobjedili u Banja Luci onda? Strah od... Pa vidjet ćemo što opet pobjedili. Strah I ko od to pada vi? Na izborima. Hoćemo pa jeste vi u PDP-u ili SDS-u? Ko mi smo? Pa mi smo opozicija. Zajedno nastupa. Ostaće to opozicija. Vidjet ćemo, uvaženi gosti, evo prvi test je izbor za gradonačelnika Prijedora 12. decembra. Možda će tu biti najbolji test za SNSD. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili gosti plenuma. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledavci, što ste večeras bili s nama. Doviđenja.